Postavljanje međunarodno priznate knjaževine Crne Gore vođene su na teritoriji naše opštine, bitka na Grahovcu i bitka na Vučijem dolu. Naš Nikšić je u savremenoj istoriji tri puta oslobađen. 8. septembra 1877. godine od Turaka, 2. novembra 1918. godine od Austro-Ugara i posljednji put 18. septembra 1944. godine od Njemaca. Ovo posljednje oslobođenje izabrano je da bude i dan naše opštine. Iako je posljednji period promijenio politički sistem u zemlji, ipak su osnove napretka ostale iste. Život u zajedničkoj državi i jednom širem prostoru koji je mogao da garantuje napredak svakoj zdravoj sredini koja prezire skučenost. Zato je u jednom takvom ambijentu Nikšić postao veći od samoga sebe i bio simbol prosperiteta u privrednom i kulturnom smislu. Kada je proces počeo da ide u kontrasmjeru, vidjeli smo da je to značilo i degradaciju Nikšića, grada velikog duha. Zato je bilo neophodno vratiti mu taj duh starih Trebešana, junačkih, hercegovačkih i herojskih crnogorskih plemena, da bi ga on opet poveo naprijed. Samo što sada ne moraju da se vode ratovi da bi dobili više prostora, niti moraju da se mijenjaju državni oblici, već na bazi političke volje možemo da se borimo da uđemo u evropske i balkanske političke i ekonomske saveze koji garantuju razvoj i prosperitet svim građanima koji na tim prostorima žive. Zato je naš Nikšić opredijeljen da naša država Crna Gora sarađuje na najbolji mogući način sa svojim susjedima i trudi se da napreduje na putu ka Evropskoj uniji kako bi Nikšić mogao opet da dotakne sličan ambijent kakav je imao u državi nastaloj posle Prvog svjetskog rata. Jer to nesumnjivo znači priliku za napredak kako Nikšić neće propustiti da iskoristi. U trenutnom ambijentu nije lako vratiti se na stare stare slave, ali daleko od toga da smo kao lokalna vlast bez uspjeha. Zato ćemo vam danas u kratkim crtama predstaviti šta smo to uradili u prethodnih godinu dana. Nastavili smo sa stabilizacijom financija. 10. maja 2021. godine, kada smo stupili na funkcije, u opštinskoj kasi je bilo svega 1,5 miliona. Prošlog 18. septembra bilo je 3,8 miliona, a ovo 5,77. Prihodi u prvoj polovini 2022. godine veći su za skoro 4 miliona nego u prvoj polovini 2021. Stanje novčanih sredstava na računima banaka na dan 30.6.2022. godine veća su za skoro 4 miliona evra nego na isti dan prošle godine. Ono što smo prilikom preuzimanja odgovornih funkcija u našoj opštini obećali jeste da ćemo raditi na otvaranju novih radnih mjesta i povećanju broja zaposlenih u našem gradu. Možemo reći da smo zadovoljni urađeni u prethodnoj godini po tom pitanju. Kroz projekat Solar 3500+, i novu firmu EKCG Solar Gradnja, otvoreno je skoro 200 novih radnih mjesta za naše sugrađane. Projekat opštine, u kojem bih posebno pohvalio zaposlene u službi predsjednika, zajedno od znanja do posla, omogućio je profesionalno usavršavanje i sticanje radnog iskustva za 62 osobe, a preko istog programa na duži vremenski period zaposlit će se 35 lica. Obavili smo uspješne pregovore sa kompanijom Big Fashion, koja planira da dovede preko 20 svjetskih brendova u Nikšić i otvori 300 novih radnih mjesta. Osim toga, izvjesno je da će poznati njemački lanac supermarketa Lidl otvoriti nova radna mjesta i započeti poslovanje u našem gradu, gdje su već kupili određeno zemljište u te svrhe. Imamo najavu da će u narednoj godini brenda i Kiki također otvoriti svoju radnju u Nikšiću, kao i 50 novih radnih mjesta. U dogovoru sa resornim ministarstvom uskoro će svoj rad nastaviti i Komisija za pravljanje regionalnog reciklažnog centra u Nikšiću, koji će osim povećanja kvalitete naše životne sredine također značiti i nova radna mjesta za naš grad. Kao povoljno mjesto za svoje investicije, Nikšić su prepoznali i ruski investitor, proizvođači svjetskog brenda votke Beluga, koji će u Nikšiću proizvoditi votku, džin i likere, a prema onome što su rekli planiraju da zaposle 300 ljudi. Opština Nikšić pružila je pomoć bivšim radnicima Metalca, a posljedno su se zauzeli i uzeli aktivno učešće u rešavanju problema koje imaju radnici Željezare, gdje smo predložili rješenje koje je načelno prihvatila i vlada Crne Gore i koje će, ukoliko bude realizovano, značiti ne samo da smo sačuvali postojeća radna mjesta u Željezari, već će se stvoriti preduslovi i